Banka Inteza je snizila kamatne stope na dinarski gotovinski kredit, pozajmice za refinansiranje sa mogućnošću dobijanja dodatne gotovine kao i zajmove za kupovinu automobila. Smanjenje kamatnih stopa za pojedine gotovinske kredite iznosi do 3,4% poena, a građani za kredite po povoljnijim uslovima mogu aplicirati u svim ekspoziturama banke. Aktualna situacija na tržištu reflektovana u cenovnoj stabilnosti i postepenom smanjenju referentne kamatne stope Narodne banke Srbije omogućila je da nastavimo trend snižavanja kamatnih stopa na dinarske kredite i proizvode koje su Banka Inteza u konstantnom opadanju od početka 2014. godine, kažu iz ove banke. Imajući u vidu očekivanja i potrebe klijenata u proteklom periodu su u nekoliko navrata korigovali ponudu dinarskih proizvoda i ponudili građanima pristupačnije zajmove, što je rezultiralo i rastom gotovinskih dinarskih plasmana banke od 21% u prvih 7 meseci tekuće godine u odnosu na isti period prethodne godine. Kamatne stope na Intermezzo cash kredit u dinarima, jedinstveni model gotovinskog zajma koji omogućava odlaganje plaćanja mesečne rate, kao i na dinarski kredit za refinansiranje sa mogućnošću dobijanja dodatne gotovine, su fiksne i sada se kreću od 16,5% godišnje. Oba modela kredita Banka Inteza odobrava u iznosu do 1.200.000 dinara sa maksimalnim periodom otplate do 72 meseca. Kada je reč o gotovinskom senior cash kreditu u domaćoj valuti, namenjenom penzionisanim građanima, kamatna stopa je snižena na 17,98% fiksno na godišnjem nivou, a maksimalni iznos zajma povećan je sa 500.000 na 700.000 dinara. Ova pozajmica se plasira uz maksimalan period otplate do 60 meseci. U slučaju kredita za kupovinu novih i polovnih motornih vozila, od pravnih i fizičkih lica koji se odobrava u dinarima, kamatna stopa je također fiksna i sada iznosi od 15,2% na godišnjem nivou. Ovaj model kredita dostupan je u maksimalnom iznosu do 3.600.000 dinara za kupovinu vozila od pravnih lica, odnosno do 600.000 dinara za kupovinu od građana. Period otplate kredita iznosi do 72 meseca, navode u Banci Inteza.